Bivši pomoćnik Roberta Prosinečkog na klupi crveno-belih i bivši legendarni igrač Crvene zvezde Žarko Đurović iz Beograda, koga navijači pamte po izuzetnim majstorijama na terenu, novi je trener Surduličkog Radnika. Na mesto Cvjetina Blagojevića, dosadašnjeg šefa stručnog štaba Surduličana, Đurović je došao 8. jula. Inače, pored Zvezde, uspešnu karijeru imao u FK Obrenovac, Smederevo Mladenovac, kao i fudbalskom klubu Košice iz Slovačke. Novi prvoligaš već je startovao sa pripremama. Tite okolnosti, pošto sam poznao trenera Blagojevića, to sam sve najlepše o gradu Surdulici, da je fudbalska atmosfera, da su ljudi korektni. Odlučio sam da dođem u ovaj grad, ovaj novi prvoligaš, treba da napravimo dobru, stabilnu ekipu koja će da se ravnopravno nosi sa svim ekipama u ovom rangu takmičenja. Smatram da će fudbalski klub Radnik Surdulice pružiti zapažene rezultate u ovom rangu takmičenja, treba nam par pojačanja koje ćemo ostvariti. U ovom prvom delu ćemo raditi bazični deo i danas se selimo na Vlasinu, posle toga ćemo odigrati par utakmica da se malo uigramo, da se upoznamo što bolje i da uđemo u ovo takmičenje sa spremnosti. Prvenstvo u prvoj ligi u kojoj će se od ove sezone takmičiti Surduličani startovaće 18. avgusta. I u Vranjskom Dinamu došlo je do izmena u stručnom štabu. Na mesto Aleksandra Antića, dosadašnjeg trenera, došao Ivan Jovanović iz Niša, bivši fudbaler fudbalskog kluba Niš, fudbalskog kluba Pirot, a bivši trener niškog železničara Svrljiga i između ostalog Dinama u sezoni 2005-2006. Navijači Vranjega pamte jer je u prvenstvu kojem je debitovao na klupi Vranjanaca, klub uspešno osvojio prvo mesto i ušao u prvu ligu Srbije. Inače, fudbaleri Dinama su počeli sa pripremama na stadionu Jumka, a u narednom periodu do početka prvenstva najavljene su još neke izmene, najverovatnije u igračkom sastavu.